Ciklon sa zapada Evrope doneo je našoj zemlji vremenske nepogode. U Vršcu je sinoć i grmelo i sevalo, ali na svu sreću nije bilo nekih većih problema, odnosno nije ni pala kiša. Malo problema je bilo u Vlajkovcu i u okolini, Plandište i Bela crkva. Jutros je u Vršcu izmereno 20 stepeni, relativna vlažnost vazduha 87%, vazdušni pritisak 1001 milibar i duvao je slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Popodne severni i severozapadni, uveče severni i severoistočni vetar, maksimalna dnevna temperatura od 32 do 34 stepena. U toku noći 24 stepena i oblačno, sutra postepeno povećanje oblačnosti. Uveče pljuskovi sa grmljavinom, temperatura od 21 do 35 stepeni. U sredu nešto svežije, temperatura do 32 stepena. Kad su u pitanju biometeorološke prilike, one su nepovoljne za hronične bolesnike, treba da se čuvaju gotovo svi hronični bolesnici redovno da uzimaju svoju terapiju i da izbjegavaju fizičku aktivnost u najtoplijem delu dana. Meteoropatske reakcije to su nervoza, glavobolja i bolovi u kostima i zglobovima. Vrede je preporuke lekara da se čuvamo u najtoplijem delu dana, a to je od 11 do 18 časova.